Završni radovi na postavljanju montažnog klizališta na otvorenom su pri kraju. Biće montirano na gradskom trgu, a otvaranje klizališta najavljeno je za 20. decembar. Cena ulaznice biće ista kao i prošle godine. I ove zime Novopazarci će moći da uživaju u čarolijama klizanja na ledu. Teren za klizalište priprema se na gradskom trgu. Radovi su u završnoj fazi, a svečano otvaranje se planira za nekoliko dana. U toku sezone klizanja biće priređeni i razni programi. Kao i svake godine, u nekom predzimskom intervalu krećemo sa montažom celokupnog gradskog klizališta. Mi smo već, da kažem, u rekordnom roku neka 3 dana namontirali celokupan sistem klizališta, ostaju neke sitnice u smislu rasvete, ozvučenja i nekih sitnih detalja. I iskreno ono što nas trenutno, da kažem, pomalo brine su te visoke temperature netipične za ovo doba godine. Cena ulaznice će biti kao i prošle godine, simbolični 200 dinara, gde spada i dobijanje klizaki uz kupovinu karte. Također ćemo imati razne programe, posebno za decu sa posebnim potrebama, za najbolje đake osnovce i za sve one koji su slabijeg materijalnog stanja. Kako najavljuje direktor ustanove za sport Emir Mehmedović, klizalište bi trebalo da počne sa radom za nekoliko dana. Svečano otvaranje gradskog klizališta planirano je za 20. decembar, a zavisnosti od vremenskih temperatura, ako budu uslovi dozvoljavali, možda i ranije. U zimske čaršijske čarolije na ledu moći će da uživaju građani Novog Pazara, ali i veliki broj naših ljudi iz inostranstva, koji bi ovih dana trebali da dođu u naš grad i novogodišnje praznike provedu u svom zavičaju.